Rukovodstvo Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru imenovalo je profesor dr. Fehima Huskovića na poziciju prorektora za umjetnost, a profesor dr. Muzafera Saračevića za prorektora za nauku. Prorektori su se tom prilikom zahvalili Internacionalnom univerzitetu koji je prepoznao njihov dosadašnji rad i trud i koji im je ukazao priliku da u narednom periodu promovišu nauku i umjetnost. Meni je velika čast nositi bajrak prorektora za umjetnost, istakao je profesor dr. Fehim Husković. Vi odlično znate da je kultura širok pojam i obuhvata sve ono što govori o jednom čovjeku, o jednom narodu, pa da ne kažem i jednoj maloj grupici neke manjine. Koliko su ljudi u svojoj profesiji jači i koliko ljudi u svojim profesijama pronađu sebe u samoj afirmaciji kulture i nauke, toliko je taj narod u ovom slučaju jači ići putanjama uspeha, prezentacije, promoviranje i mladih i starih upravo u cilju da prenijeti ne samo znanje, nego prenijeti ono što trebaju čuvati. A ono što upravo trebaju čuvati je one kulturne blagodati koje se ne mogu naučiti, nego se trebaju sticati vremenom. On je naglasio da će kao prorektor za umjetnost raditi kao što je i do sada radio na jedan profesionalan način. Nadalje bit će mi zadatak kako spojiti svijet sa Internacionalnim univerzitetom, sa Sandžakom i kako upravo u svijetu ponuditi dio naše kulture u svim sferama kulture, bez razlike da li je to tamo gdje se nudi kultura kod najmlađe dece, od preškolskog do ovog hrama kulture, obrazovanja, Internacionalni univerzitet, s tim sami taj zadatak će biti za nas. Ne zadatak u smislu zadatak koji će biti problem, jer znamo, umemo svaki problem na neki način rešiti radom i rezultatom. Profesor dr. Muzafer Saračević istakao da je ovo velika odgovornost, naglašavajući da mu je drago što je univerzitet prepoznao važnost postojanja ovakve pozicije. S obzirom da nauka i tekako se razvija i uvijek imamo prostora da organizujemo neke dodatne aktivnosti u cilju što bolje promocije nauke na našem univerzitetu, kao što ste i rekli, odgovornost jeste zaista velika, ali po mom mišljenju to je nešto što sam i ranije radio i konačno radim nešto što volim, tako da u tom smislu zaista ću se zahvaliti univerzitetu na ukazanom poverenju i nadam se da ću na najbolji mogući način ispuniti njihovo očekivanje, jer su zaista znali da cene moj trud i rad na polju nauke i istraživanja. Naglasio da na polju nauke Internacionalni univerzitet u narednom periodu planira dosta aktivnosti. Kada je u pitanju promocije nauke kroz naučne publikacije, kroz bolju kontrolu kvaliteta časopisa, organizovanje naučnih konferencija, saradnje sa drugim naučnim ustanovama, zatim tu je u planu i realizacija nekih naučnih projekata. Pored toga mislim da ćemo pružiti i našim studentima doktorskih studija adekvatnu podršku u pisanju njihovih naučnih radova, a sve u cilju naravno realizacije, odnosno da završe svoje doktorske studije na što bolji i kvalitetniji način. Tako da su to neke aktivnosti i mislim da univerzitet uvođenjem ove pozicije zaista dobija na kvalitetu i kada je nauka u pitanju i kada je istraživanje. Tako da zaista ćemo se potruditi sa kolegama iz rektorata da pružimo adekvatnu podršku i našim profesorima kroz konstantno praćenje njihovog napredovanja, kroz motivisanost da budu što referentniji, da se uključuju u naučne projekte, naučne konferencije, časopise, tako da su to neke od aktivnosti koje planiramo da realizujemo u nekom narednom periodu.